Jedna osoba je poginula, a 18 njih je povređeno u teškoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila rano jutros kod mesta Prhovo, kada je autobus pun radnika sleteo sa puta i prevrnuo se. Saobraćajna nesreća dogodila se jutros u 6:20 između Prhova i Šimanovaca u opštini Pećinci, kada je minibus koji je prevozio građevinske radnike iz Šapca, u kojem je bilo 25 ljudi, sletao sa puta i prevrnuo se. Pet pacijenata je životno ugroženo. Prema nezvaničnim informacijama, kao moguć uzrok nesreće navodi se neispravnost vozila, a mogućnost da je vozač upravljao minibusom pod dejstvom alkohola je na licu mesta isključena. 9 sanitetskih vozila iz Rume, Stare Pazove, Sremske Mitrovice, Beograda i Inđije stiglo je na lice mesta i zbrinulo povređene, među kojima je i vozač minibusa. Osmorica povređenih nalazi se u kliničko-bolničkom centru Zemun. Najmlađi pacijent ima 19 godina, a najstariji 65. Apelujemo na sve vozače i učesnike u saobraćaju da dosledno poštuju saobraćajnu signalizaciju i prilagode brzinu uslovima na putu.